U prvih šest mjeseci ove godine evidentirana su 472 krivična djela, a među njima je i ubistvo u Kozarskoj Dubici i saobraćajna nezgoda po NN izvršiocu sa smrtno stradalim licem, koja su odmah i rasvjetljena. Ivanić je danas dodao da u prvoj polovini ove godine rasvjetljeno je 73% svih krivičnih djela. Akcenat u rad po kriminalitetu i dalje nam je privreda i trudimo se da kvalitetniji bude nam rad po privredi, što govori podatak da je od ukupnog broja otkrivenih krivičnih djela po privrednom kriminalitetu 58% tih krivičnih djela su koruptivnog karaktera. On je naglasio da je u posljednje vrijeme na području koje pokriva policijska uprava Prijedor identifikovano 95 migranata, te da svakodnevno ima kontakte sa graničnom policijom. Goran Mikanović, načelnik sektora kriminalističke policije, rekao je da je policijska uprava Prijedor samostalno, ali i u saradnju s upravom za organizovani i teški kriminalitet Republike Srpske, realizovala više akcija usmjerenih na otkrivanje izvršilaca krivičnih djela, među kojima je i akcija Falsifikat. Pripadnici policijske uprave Prijedor i dalje u kontinuitetu sprovode akcije Falsifikat, gdje smo zbog falsifikovanja uvjerenja o stečenom visokom obrazovanju nadležnom tužilaštvu podnijeli jedan izvještaj protiv jednog lica, uplatnica gdje su podnešena 4 izvještaja protiv 4 lica i akcija Tabako gdje smo protiv 5 lica podnijeli isti broj izvještaja. Sreto Evujanović, načelnik sektora policije, naglasio je da je iz oblasti narušavanja javnog reda i mira u toku prvog polugodišta evidentirano 239 prekršaja, što je u odnosu na prošlu godinu skoro 13% manje. Moram napomenuti da je broj prekršaja kome su nastupile posljedice za građane smanjen za 30% u odnosu na prethodnu godinu. Ako uzmemo period 2014. godine s kojim vršimo usporedbu, gdje je bilo evidentiranih 168 prekršaja tuče, u ovome periodu, znači za prvih šest mjeseci 2018. godine, takvih prekršaja je bilo 60. Vidite da je to jedan ogroman pad evidentiranih prekršaja po javnom redu i miru na području policijske uprave Prijedor i prije svega rezultat i našeg pojačanog djelovanja prema određenim izvršiocima takve vrste prekršaja, kao i prema oduzimanja drugih preventivnih mjera vezano za zakon o oružju i municiji prema izvršiocima nasilnih prekršaja. U policijskoj upravi Prijedor u istom periodu evidentirano je 12.600 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Iz saobraćaja je isključeno 1.231 vozač, od čega 80% zbog vožnje pod uticajem alkohola.